Evo, kad je Bosna i Hercegovina u pitanju, onda nam je svakako cilj da prije svega kroz sektorske politike koji treba da opredijeli razvoj Bosne i Hercegovine u ovoj oblasti, dođemo što prije do relevantnih dokumenata i na osnovu toga da sve ono što te politike definiše uradimo brzo i najbolji mogući način kako bismo prije svega stigli sve zemlje u regionu i zemlje iz Evropske unije. Bosna i Hercegovina iz perioda od prije 10 godina je bila apsolutni lider kad je ova industrija u pitanju, međutim, sticajem negativnih političkih konotacija došli smo u situaciju da sad kasnimo u mnogo tema. Cilj nam je svakako da u najskorije vrijeme stignemo sve ono gdje smo u ovom trenutku u zaostatku i da evo, u narednom periodu pratimo regiju i da ponovo postanemo lider u ovoj oblasti, u oblasti regulacije.